Gajenje genetički modifikovane soje na prostoru Mačve bila je tema današnje konferencije za novinare Pokreta za Šabac Zeleni Srbije. Zeleni Šapca su se pridružili međunarodnom maršu protiv Monsanta, kompanije koja svojim monopolom u proizvodnji genetički modifikovanog semena, različitih kultura i herbicida glifosata izuzetno negativno utiče na prirodnu ravnotežu u biljnom i životinskom svetu i direktno prouzrokuje ne samo obolevanje i umiranje ljudi, nego i izumiranje ljudske rase nastajanjem steriliteta usled konzumiranja hrane proizvedene primenom njihove biotehnologije, istaknuto je na današnjoj konferenciji za novinare Zelenih Šapca. Ono što nas najviše brine, naglašavaju zeleni, jeste nelegalno gajanje genetički modifikovane soje na prostoru Mačve. Tako uzgojena soja kroz stočnu hranu ulazi u prehrambene proizvode i praktično donosi smrt u naše tanjire. Iako imamo izuzetno restriktivan zakon koji zabranjuje uvoz, proizvodnju i promet genetički modifikovanih organizama, državni organi već godinama ne mogu da se izbore sa tim problemom. Da bi se sprečilo nelegalno gajanje genetički modifikovane soje, mi predlažemo da se spreči ilegalan uvoz i promet genetički modifikovanog semena, da se pojača rad fitosanitarnih inspektora na terenu i da se pooštre kazne za počinioce, kao da se uvede praksa javnog obelodanjivanja imena poljoprivrednika, uvoznika i kompanija koji su zatečeni u prometu i primjeni genetički modifikovanih organizama. Mi ćemo sve ove zahteve preko naših narodnih poslanika Ivana Karića i Ljubinka Rakonjca uputiti najvišim državnim organima i telima. Mi smatramo da postoji alternativa genetički modifikovanim organizmima i da je budućnost srpske poljoprivrede u organskoj proizvodnji i zbog toga ćemo i ove jeseni organizovati sajam organske hrane u Šapcu. Zatražit ćemo da se na zelenim pijacama posebno izdvoje tezge na kojima će budući proizvođači organske hrane prodavati svoje proizvode, kao i da se uvede kontrola sadržaja pesticida u proizvodima koji ulaze na zelene pijace, naglasili su Zeleni Šapca na današnjoj konferenciji za novinare.